Grad je za subvenciju domaćim privrednicima ove godine izdvojio 14 miliona dinara, a komisija je dodelila subvencije za ukupno 13 privrednih subjekata. Kako su njihovi zahtjevi iznosili 15,5 miliona dinara, doneta je odluka da se svima umanje tražena sredstva i to linearno za 11,6%. 7 miliona dinara za 4 naša preduzetnika koja su proširili svoje proizvodne kapacitete, dakle nešto više od 7 miliona dinara, 4,5 miliona dinara za 2 preduzetnika koji su pribavili inovativne tehnologije i negde nešto više od 2,5 miliona dinara za ostale preduzetnike koji su po meri 3, to je mera za sertifikaciju i standardizaciju. Odbornica Grupe građana za napredniji Čačak Violeta Marković zatražila je da se formira komisija koja bi donela dugoročnu strategiju za ozelenjavanje grada, a povodom poslednjih sečenja stabala u samom centru. Kako je obrazložila na sednici gradskog veća, svi evropski gradovi imaju strategije koje definišu načine povećanja zelenih površina. Osnovna ideja bila da se sa pozicije struke sastavljene od i doktora alergologa i inženjera šumarstva, inženjera hortikulture i oblasti zaštite životne sredine, da se svi sastave u jednu komisiju koji bi sa svojih stanovišta našli najmanji zajednički sadržalac, koja je to vrsta stabala koja treba da se posadi u narednim godinama, koja je to vrsta nege redovnog održavanja osim orezivanja. Znači, postoje još neke vrste nege stabala, recimo u savremenim društvima pored vrtića pregledaju se sva stabla i škola, pregledaju se sva stabla 2 puta godišnje. Gradsko veće je odbilo zahtev za formiranje komisije. Odbornica Violeta Marković kaže očekivano, a gradonačelnik da komisija već postoji. Mi smo u januaru mesecu ove godine, a ranije rukovodstvo u mandatu prethodnom 2015. godine još odredili komisiju koja se bavi globalnom strategijom, ne samo ozelenjavanjem, već i čuvanjem parkova prirode i tako dalje. A opet u saglasnosti sa Republičkim zavodom i ostalo još samo spomen park, da dobijemo studiju vezano za očuvanje spomen parka na Topalovom brdu, sve ostale definisano oblasti, odnosno sadnice koje moramo čuvati su već kod nas, dakle u tom elaboratu. Vešnici su doneli odluku da se svih 18 amandmana na budžet grada proslede iz Skupštine na razmatranje, dok su na predlog odluke o nadzornim odborima prihvaćena 3 od podneta 4 amandmana. O njima će konačnu reč dati odbornici na sednici Skupštine grada koja počinje sutra.